Ugovorna okružna privredna komora Pirot u saradnji sa Privrednom komorom Vojvodine i Srpsko-grčkom komorom počela je realizaciju Erasmus programa. Reč je o programu u kome će se edukovati instruktori za uvođenje ISO standarda, čime se podižu kapaciteti kompanija, kaže za televiziju Pirot predsjednik Pirotske komore Dragan Kostić. 12 će biti onih koji će biti edukovani i verujem da će deo aktivnosti se dešavati u Pirotu. Posle toga oni će u svakoj svoj sredini pomagati kompanijama na jednom dobrom nivou da oni postignu veći stepen znanja i da podignu svoje performanse. U suštini nije najvažnije ono kada se dobije sertifikat. Sve aktivnosti pre dobijenja sertifikata su dosta važne zbog toga što vi uredite vaše odnose u kompaniji ili u privrednom društvu ili ukoliko imate preduzetničku radnju, uredite sve ono da biste dobili sertifikat, ali u stvari umeđu vremenu vi ste uredili odnose u svojoj kompaniji, a to vodi najvažnije stvari, uštedama u poslovanju. Kostić je učestvovao na 6. ekonomskom forumu na Jahorini. Forum pod nazivom Regionalne integracije i Bosne i Hercegovine, Otvoreni Balkan i ili Berlinski proces okupio je više od 500 učesnika iz 10 evropskih zemalja. Na panel diskusijama učesnici su govorili o modernoj poljoprivredi, preduzetništvu, zelenim agendama, obrazovnom sistemu, novim migracijama, kretanju inflacije, sportu, ali i kreativnoj industriji. Forum je otvorio predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Bio sam učesnik panela ispred Privredne komore Pirot. Panel je govorio o pametnim gradovima, ali pametna ekonomija i pametni gradovi su zajedno vezani i baš je to i bila moja tema. Šta znači pametna ekonomija, industrijski park, slobodna zona koja treba da bude pametna i zajedno u interakciji i sinergiji sa pametnim gradom da jedan drugom olakšavaju gradu ono što je on u okviru njegovih poslova, a normalno industriju u okviru njihovih poslova. Primetan je rast inflacije, kaže Kostić, dodajući da komora ukazuje na potencijalne probleme i mere, a očekuje da država merama pomogne preduzećima koja imaju finansijske probleme sa radnom snagom.